Mi po našem kalendaru obeležavanja događaja značajni, znači obeležavamo svake godine 5. novembar, dan bombardovanja Šida. Kada smo imali, evo ove godine navršava se 30 godina, kako se to desilo, imali smo žrtava u Šidu, to je trojica koji su nastradali u zemljoradničkoj zadrugi, tad koji su radili Slobodan Mihaljević iz Višnjićeva, zatim Đorđe Manojlović i Miroslav Šerfezi iz Erdevika i teško je ranjena, ostala je invalid trajni Dragica Bošnjak. Mi to moramo obeležavati, bilo bi ružno i sramno da se to zaboravi i gledat ćemo ne samo ove godine i u daljem periodu da se to redovno obeležava i da se ta tradicija pređe i na mlađe, da položimo vence taj dan i cveće poginulima. I pozivam ovim putem i meštane Šida koji žele da dođu da se poklone senima pokojnika koji su ni krivi ni dužni stradali tog dana.